Cilj ove akcije je prikupljenje sredstava za operaciju Gorana Stefanovića, našeg sugrađanina. Trenutno učestvuju skoro svi sportski klubovi i udruženja, bez obzira muški, ženski, nije uopšte bitno i važno. U turniru se odigrava 3-3, održat će se u sportskoj hali pod nazivom Od srca za Stefu, gde se trudimo da što više sredstava prikupimo i pomognemo Goranu i njegove porodici. Bez obzira na sve, nalazit će se i kutija gde će se ubacivati dobrovoljni prilog, neće se naplaćivati ulaznice za taj turnir, pa bi ja pozvao u što većem broju i građane da se odazovu ovoj našoj manifestaciji i da pomognemo Goranu da u što kraćem roku skupi sredstva koja su potrebna za operaciju.